Opština Aranđelovac je i ove godine nagradila najtalentovanije i najvrednije aranđelovačke osnovce i srednjoškolce koji su se istakli na školskim takmičenjima na svim nivoima kao i uspehom u školovanju. Nisu izostavljeni ni njihovi nastavnici i profesori čiji je doprinos učeničkim uspesima također prepoznat i vrednovan. Čestitke im je uputio predsjednik opštine Bojan Radović. Ponovo se okupljamo na svečanom uručenju novčanih nagrada učenicima osnovnih i srednjih škola, đacima generacija osnovnih i srednjih škola, nastavnicima i profesorima. Opet smo zajedno kako bi nastavili praksu dodele nagrada i na taj način makar malo pomogli vašem školovanju i stručnom usavršavanju. Kao i nebrojeno puta do sada, tu smo da podržimo mladost i iskažemo poštovanje prema onima koji prenose znanje. Čast mi je što i dalje veliki broj naših mladih sugrađana ide putem obrazovanja. Danas nagrađujemo 112 učenika osnovnih i 18 učenika srednjih škola. Novčane nagrade za učenike osnovnih i srednjih škola su po kategorijama od 8 do 15.000 dinara. Nagrađujemo ukupno 51 nastavnika profesora koji su se plasirali ili osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima. Novčane nagrade za nastavnike profesora iznose 15.000 dinara, a ukupno 15 đaka generacije osnovnih i srednjih škola će dobiti po 20.000 dinara. Kada su ekipna takmičenja, odnosno sportske ekipe u pitanju, njih je ukupno 12, a nagrade su od 15 do 35.000 dinara. Ukupno za ove namene iz budžeta opštine Aranđelovac je izdvojeno oko 2.600.000 dinara, što je duplo veći iznos novčanih sredstava nego prošle godine. Uvaženi đaci, nastavnici, profesori, nebrojeno puta do sada isticali smo važnost učenja i usavršavanja. Obrazovanje i sticanje znanja jedino je merilo koje će se vrednovati u budućnosti. U ime lokalne samouprave i svoje lično ime, želim da vam čestitam predstojeće dane opštine Aranđelovac i julske svečanosti. Želimo vam da ih provedete u zdravlju, da se dobro odmorite tokom letnjeg raspusta, jer ste to zaslužili, a potom nastavite da odlučno koračate stazom znanja. Nagrađeni učenici saglasni su da je ova vrsta nagrađivanja značajna motivacija da nastave putem sticanja znanja. Za izuzetne rezultate tokom školovanja u Aranđelovačkoj gimnaziji nagrada je uručena i Anji Važić. Anja, koliko ti znači ova nagrada? Pa, jako je lepo što je naš trud zapažen i drago mi je što i ove godine imamo tu dodelu nagrada. Reci mi, kakvim se ti rezultatima možeš pohvaliti sa školskih takmičenja? Pa, ja sam učestvovala na republičkom iz fizike, a na okružnom sam osvojila treću nagradu. Da li si zadovoljna znanjem koje nosiš iz gimnazije? Pa, jesam. Mislim, uvek može bolje, ali mislim da smo imali super profesore koji su se trudili da nam prenesu znanje. Da. Da li si već polagala prijemni za fakultet? Ja sam polagala sam na ETF-u, upisala sam elektrotehniku i računarstvo. U čega je to tvoj izbor? Pa zato što želim da još učim o fizici, još o matematici i da pronađem nešto, neko zanimanje koje će uključivati oba. Šta bi bila tvoja poruka mlađim generacijama gimnazijalaca? Pa da uživaju, da uče, da se bave onim što vole, a ne da rade ono što im drugi kažu. Minja Preković dobila je nagradu opštine kao đak generacije osnovne muzičke škole Petar Ilić, ali i za sportske rezultate. Minja, koliko tebi ovo znači kao podsticaj? Pa znači mi ovo je velika motivacija za sve učenike i mislim da je ovo odlično što rade svake godine. Kakvi su rezultati kada je muzička škola, muzička takmičenja, kada su u pitanju? U muzičkoj školi sam đak generacije i osvojila sam treću nagradu na republičkom takmičenju, a što se tiče osnovne škole, imali smo takmičenje iz odbojke gde smo u Kragujevcu bile treće mesto. Na kom si odseku u muzičkoj školi? Klavir. I kakvi su ti planovi za dalje? Dalje idem u srednju muzičku u Beograd i to je to, upala sam, prošla sam prijemni i od septembra sam tamo. Tara Jokić je učenica osnovne škole Milan Ilić Čiče i dobila je nagrade za uspešne rezultate u košarci, je li tako? Da. I reci mi, gde ste se takmičili, tvoja ekipa? Pa imali smo u Aranđelovcu jedno takmičenje, 5x5 i 3x3 i zatim smo otišli u Kragujevac. Ti treniraš košarku? Da.
3 godine. Zbog čega si se opredelila za taj sport? Onako deluješ baš kao prava košarkašica. Pa jednostavno, brat mi trenirao košarku i pronalazim se u tome, tako da... Moj idol, Teo Dosić? On je Njaramaz i Miloš Todosić. Kakvi su ti planovi? Pa... Kada je taj sport u pitanju? Ovako, možda neki jači poziv za košarku, ali vremenom. Uspeh u školi, kakav je? Jesi li zadovoljna? Kako to? Odličan. 4.71. Uspevaš sve da uskladiš, i sport, i učenje? Pa uspevam. Nije baš lako, ali snalazi se.